Jesi li se odrekao? Odrekao se. I duni si moliš ovako, kako ideš u njegu, ako izgađaš ovako. Obraćamo se ka istoku. Sjedinjuješ se sa Hristom. Sjedinjuješ se sa Hristom. Sjedinjuješ se sa Hristom. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Veruješ u njega. Uđi se glasno. Svi koji znamo čitamo se ovdje. Veruje jednoga Boga, Otca, Svetitelja, Tvorca neba i zemlje, svega vidio. Jednoga Gospoda Isusa Hrista. Poštenja Saru Svetoga Duha sačuva čiste i neporočne na strašan dan Hrista Boga našega. Pomolimo se, Gospode, pomiluj. Da je ova voda bude banja koja preporađa radi oproštenja grehova, vodeće nepropadljivosti, pomolimo se, Gospode, pomiluj. Da Gospod Bog naš usliši glas naše molitve, pomolimo se, Gospode, pomiluj. Da se ova koja se krštava sluškinja Božja Lena Amin.